Frano, nije baš lijepo pogledati na semafor, ali evo, nažalost, još jedan težak poraz od Nexa. Dobro ste se držali početak utakmice. Čestitam dečkima iz Nexa na odličnoj i brzoj utakmici. Mislim da su nas ubili sa tempom, da smo se prvih 15 minuta na 10-6 držali jako dobro. Kaj se dogodilo, ne znam, mislim da smo se jednostavno predali nakon toga. Da smo mislili da je gotovo, ali protiv takve ekipe nikad nije gotovo i mislim da smo trebali pokazati više zubi, veću kvalitetu u obrani na kojoj moramo cijeli sljedeći tjedan poraditi. Evo, to je to. Šta vas čeka zadnje kolo? Zadnje kolo protiv Poreča. Ako budemo igrali ovakvu obranu, mislim da nemamo kaj očekivati, tako da sljedeći tjedan samo obrana i kontakti, to je to. Puno uspjeha dalje. Hvala lijepa, dobro.